predsjednik Crnogorskog pokreta za promjene Nebojša Medojević izjavio je danas da će Demokratski front podržati svaku vladu u kojoj nema Demokratske partije socijalista i poručio da se nada da će se sa ostatkom opozicije koja je pobedila na nedavnim izborima dogovoriti o tipu vlade. Medojević je na konferenciji za medije u Podgorici rekao da će nova vlada biti tranziciona i istakao da joj je prvi zadatak demontaža totalitarnog režima. On je dodao da narod traži pravdu nakon godina pljačke, prenose mediji. Važno je da vlada bude reformska, patriotska i da ima širu podršku ne samo domaće nego i međunarodne zajednice, rekao je Medojević. Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević pozvao je manjinske narode da formiraju postizbornu koaliciju, da odrede prioritete i zamrznu pitanja o kojima se ne slažu. Manjinama nije mjesto u gubitničkom savezu, Mila Đukanovića, rekao je Knežević. Predsjednik Nove srpske demokratije Andrija Mandić kazao je da u vladi treba da budu najbolji, nezavisno od toga jesu li u strankama ili nisu. Želimo da gradimo demokratiju, ona se može graditi samo dogovorom, poručio je Mandić. On je rekao da se dosadašnja vlast održavala nasiljem i podmićivanjem. Znamo da su kupovali i cele partije, rekao je Mandić.